Dobro veče. Pratite dnevnik u kojem večeras između ostalog donosima. Skupština Tuzlanskog kantona prošlu godinu završila donošenjem budžeta za 2020. Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak 2019. godinu završilo realizacijom brojnih projekata. Kantonalni inspektori svoj će rad usmjeriti ka zaštiti građana Tuzlanskog kantona, biljnog i životinjskog svijeta, državne imovine i životne sredine. U zgradama za socijalno stanovanje koje se grade širom federacije, smještaj bi trebalo naći oko 5000 raseljenih osoba. Vrijeme sutra u Bosni umjereno oblačno, u Hercegovini vedro. Skupštinska većina u Tuzlanskom kantonu formirana je u julu 2019. godine. Održano je 11 sjednica, 5 radnih, 5 hitnog karaktera i jedna svečana. Tokom prošle godine izmijenjen je poslovnik o radu kojim su precizirane odredbe koje se odnose na izbor rukovodstva. Skupština Tuzlanskog kantona okončala je 2019. godinu donošenjem budžeta za 2020. godinu. Uz ovo, predsjednik Skupštine Žarko Vujović navodi da je implementirana odluka Ustavnog suda o zakonu o visokom obrazovanju. Izmjenama i dopunama zakona o visokom obrazovanju trebalo je to do 6. februara. To su ti akti koji su bili obavezni. U druge strane, niz nekih zakonskih rješenja je doneseno i mislim da smo u tom pogledu učinili ono što je trebalo. Pa na kraju krajeva donijeli smo izmjene i dopune zakona o osnovnom obrazovanju, srednjem obrazovanju, zakona o robnim rezervama, ali mislim da su ova tri akta najvažnija. Iako je bilo predviđeno, nisu donesene izmjene prostornog plana. Zato što je dosta došlo amandmana, isto nadležno federalno ministarstvo nije na vrijeme dostavilo, odnosno nije pregledalo sve te davalo saglasnost na te prijedloge, ali mislim da ćemo neko na sljedećem godini to doći na red. U 2019. godini izmijenjen je poslovnik o radu Skupštine kantona, koji je u više mjesta, naravno članu 10, bio usko grlo u formiranju rukovodstva Skupštine i Vladi. Tako da je ovaj poslovnik, kojim slučajem da je bio na snazi prošle godine, mislim da ne bismo toliko dugo čekali na formiranje vlasti Tuzlanskog kantona. Skupština je radila i u periodu koji je prethodio formiranju parlamentarne većine, odnosno imenovanju vlade Tuzlanskog kantona. Pa radila je Skupština Tuzlanskog kantona jer je donesen budžet. Donesene su ova dva akta koja su veoma bitna bila za financijski plan Zavoda zdravstvenog osiguranja i Zavoda za zapošljavanje. Evo, mi smo donijeli i za 2020. godinu financijski plan Zavoda za zapošljavanje, duše odluku o privremenom finansiranju Zavoda zdravstvenog osiguranja. Međutim, za te sve akte su tada glasali sve 35 poslanika pod izgovorom da život ne stane. Održano je 11 sjednica, 5 radnih, 5 hitnog karaktera i jedna svečana sjednica. Budžet Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak za 2019. godinu iznosio je 36,5 miliona maraka. Za tekuće troškove ministarstva i plaće izdvaja se oko 1,5 miliona, za povratak nešto više od 1 milion, za oblast rada i zapošljavanja nešto manje od 500 000, dok je najveći dio usmjeren na socijalnu zaštitu, oko 32 miliona maraka. Za različite projekte zapošljavanja realizovane preko službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, Kantonalno ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak u 2019. godini izdvojilo je 252 hiljade maraka. Za preduzeća u likvidaciji radnike izdvojeno je 110 hiljada, a za programe za Rome 45 hiljada. Na programe socijalne zaštite utrošena su 32 miliona maraka. Samo za program raspodjele sredstava za jednokratnu pomoć izdvajamo negdje oko 560 hiljada kvartil maraka, pričamo o 2019. godini. Tiče programa raspodjele za materijalno, ove godine smo izdvojili 487 hiljada kvartil maraka za rašte namene, za socijalne slučajeve, dženaze, za studente, za srednjoškolce, za prijevoz učenika i ostale namene izdvojili smo negdje oko 874 hiljada kvartil maraka.
Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona omogućilo je izgradnju centra za autizam, izdvojivši za to oko 207.000 maraka. Radovi su u toku i trebali bi biti završeni u 2020. godini. Bila su obezbiđena donatorska sredstva što se tiče same federalnog nivoa, što se tiče grada Tuzla i nekih općina, i bila su obezbiđena sredstva negdje oko 391.000 korotili maraka, najviše zahvaljujući dosadašnjim vladima TK, ali najviše od toga recimo udruženje Vodosa koje je na tome najviše radilo. Međutim, ukupan projekat iznosi negdje oko 700.000 korotili maraka bez opreme. Ta sredstva smo evo vlade pokazala zainteresovanje, vlada obezbijedila sredstava i taj dio sredstava koji fale u 2020. godini. Međutim, predstavljao se problem i ovaj koji je išlo preko humanitarne organizacija, koji su obećavali da će obezbijediti sredstva, međutim nikad nisu obezbijedili sredstva, čak su i tražili procenat od 8-10%. Ova vlada i ministarstvo resorno koje sam imao čelu nismo to dozvolili i mi smo uzeli da taj centar za autizam pokrenimo sami sobom kao vlada. Formirali smo komisiju koja je na tome radila i evo u neka 2-3 mjeseca evo radovi su u petak počeli. Budžet Ministarstva za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona za 2020. godinu trebao bi iznositi oko 38,5 miliona maraka, što je za oko 2 miliona više nego u 2019. Dio tog novca biće usmjeren na povećanje dječjeg doplatka. Umjesto dosadašnjih 20 maraka, doplatak će biti 25 maraka po djetetu, saopšteno je iz ministarstva. Kontinuiran inspekcijski nadzor, suzbijanje sive ekonomije, sprječavanje rada na crno bit će sfere djelovanja kantonalnih inspektora tokom 2020. godine u Tuzlanskom kantonu. Prioritet će biti zaštita građana Tuzlanskog kantona, biljnog i životinjskog svijeta, državne imovine i životne sredine. Program i plan rada kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona temelji se na ustavnim nadležnostima datim kantonalnoj upravi kao i materijalnim propisima koji su dati inspekcijama. Program je sastavni dio programa rada vlade Tuzlanskog kantona i kao takav će biti primjenjivan tokom 2020. godine, navodi direktor kantonalnog inspektorata Amel Mehanović. Program rada definiran je kroz više strateških ciljeva. Jedan od njih, iako se svi međusobno isprepliču, jeste kontinuiranost inspekcijskog nadzora na području cijelog kantona. Kako bismo naravno naše subjekte nadzora držali u okviru zakonskih normi koji propisuju i uređuju njihove oblasti. Svakako da će takav jedan strateški cilj biti dopunjen maksimalno ili većom iskoristljivošću potencijala kadrovskog kojeg mi imamo u upravi uz efikasno i ekonomično upravo materijalno-tehnički sredstava. Akcenat će biti stavljen na suzbijanje svih oblika sive ekonomije i sprječavanje rada na crno, napominje direktor Mehanović. Nijedan subjekt nadzora ne može reći da mu nije poznata činjenica da ne može obavljati svoju poslovnu aktivnost, a da isto nije registrovao djelatnost, da ne ispunjava obaveze prema radnicima zaposlenima u smislu zakona o radu ili kolektivnim granskim ugovorima koji uređuju tu oblast, da za svoj poslovnu aktivnost ne izdaje fiskalni račun ili da materijalno-tehnička sredstva koja raspolaže nemaju dokaz o porijeklu. Te četiri stvari koje će biti akcenat u našem radu u 2020. godini, cijeneći da naši subjekti nadzora je poznata činjenica da to moraju imati uređeno. Kantonalni inspektorat nastavit će suradnju sa institucijama srodne djelatnosti. Prije svega mislim na Federalnu upravu za inspekcijske poslove, Federalnu poresku upravu, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Upravu za indirektno oporezivanje i naravno prioriteti bit će po zahtjevu naših osnivača, vlade Tuzlanskog kantona i skupštine Tuzlanskog kantona, bit će nam prioritet ono što se oni ili ministarstva odredi da je potrebno raditi u sljedećoj godini. Direktor poziva lokalne zajednice da pomognu rad kantonalnih inspektora na način da dostavlja informacije sa terena. Želim naravno subjekte nadzora pozvati da posluju u skladu sa zakonom i da ne shvataju inspekcije kao represivni organ. Evo, želja nam je da postignemo jedan partnerski dogovor sa našim subjektima nadzora i da kao takav imamo tu saradnju i na terenu. Prioritet će biti zaštita građana Tuzlanskog kantona, potom zaštita biljnog i životinjskog svijeta, državne imovine, ali i zdrave životne sredine, zaključuje direktor Uprave za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona. U Tuzlanskom kantonu bilo je 14 kolektivnih centara. Pola ih je zatvoreno. Rok za zatvaranje preostalih je do 2022. godine. U zgradama za socijalno stanovanje, koje se grade širom federacije, Bosne i Hercegovine, smještaj bi trebalo naći oko 5.000 raseljenih osoba.
Program zatvaranja kolektivnih centara CEP2 najvećim dijelom se finansira zahvaljujući kreditu kod Evropske banke za razvoj. Federacija Bosne i Hercegovine se zadužila 40 miliona eura, a sudjeluju i lokalne zajednice. Implementator je Federalno ministarstvo za raseljene osobe i izbjeglice. Općine su neke spremnije ušle u taj projekat, neke još se traže u tom projektu. Tako da imate općina koje su nakon potpisanog sporazuma sa nama već dva ili tri puta tražile promjenu lokacije. Svaka promjena lokacije znači promjene uslova, revidiranje projekata i tako dalje. Tako da to otežava rad sa općinama. Mi imamo takvih projekata u Federaciji Bosne i Hercegovine, čini mi se u više od 20 općina, 29. I negdje je to oko 5000 lica koje će biti riješeno. Tako da nadam se da ćemo uspjeti do 2022. to riješiti, ali to opet zavisi više od općina nego od nas. Na području Tuzle nalazi se 2400 raseljenih osoba. Dio njih je smješten u kolektivnom centru Mihatovići, dio u Lipnici, neki u Solini, a neki plaćaju najamninu za individualni smještaj. Plan je izgradnjom zgrada za socijalno stanovanje u Tuzli zbrinuti ukupno 156 porodica. Projekat je izuzetno vrijedan, otprilike 6 miliona je znači uloženo od strane implementatora, a skoro 3 miliona od strane grada Tuzle. Useljenje naših korisnika iz Mihatovića, kao što sam rekla malo prije, predviđeno je, obavljene su sve aktivnosti komisije koje su radile utvrđivanju kriterija, odnosno utvrđivanju da li korisnici ispunjavaju te kriterije, su završili svoj posao i pripremne aktivnosti za njihove preseljenje su također u toku. Korisnici će plaćati neznatnu naknadu, a sredstva će biti usmjerena na održavanje. Za one koji nemaju primanja predviđene su subvencije, kao i drugi projekti koji bi im mogli pomoći pri integraciji u novu okolinu. Drugi projekat koji se je takozvani regionalni stambeni program, koji podrazumijeva, uključeni su korisnici iz regije Srbije, Hrvatske i Crne Gore, povratak ljudi, znači sa tih područja u naš grad. Jedan dio tog projekta je realiziran u 2017. godini, sami ste bili svjedoci izgradnje zgrade u Ši selu sa 20 stanova, gdje su već ljudi preseljeni, a druga faza, ta RSP3, znači useljenje 34 porodice u naselju Solina. Predviđeno je također u prvom trimestru 2020. godine. Grad Tuzla učestvuje i u programu readmisije, odnosno prihvata državljana Bosne i Hercegovine čiji je boravak u Evropskoj uniji postao nezakonit, pa se moraju vratiti u ranije mjesto prebivališta. U nastavku dnevnika. Za 13 sirena, čime bi bile pokrivene sve općine i gradovi na području Tuzlanskog kantona, bit će izdvojeno oko 500.000 maraka, navode iz kantonalne uprave civilne zaštite. Prošlu godinu u Banovićima obilježila kapitalna ulaganja od oko 2 miliona konvertibilnih maraka. Vrijednost projekta izgradnje sportske sale u Teočaku oko 350.000 maraka. Hamid Begovac se okupao u ledenoj rijeci Bosni. Vrijeme sutra u Bosni umjereno oblačno, u Hercegovini vedro. Uspostava sistema za uzbunjivanje jedan je od najznačajnijih zadataka kantonalne uprave civilne zaštite Tuzla. Za 13 sirena, čime bi bile pokrivene sve općine i gradovi na području Tuzlanskog kantona, izdvojeno je pola miliona maraka. Za pripadnike kantonalne uprave civilne zaštite bit će nabavljena i uniforma sa novim oznakama. Kantonalna uprava civilne zaštite Tuzla jedna je od najbolje organizovanih u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nastoje sve općine i gradove osposobiti sistemom za uzbunjivanje i obavještavanje. Mi znamo kako je zakon o javnim nabavkama usporio, znači ovu aktivnost, ona je trebala biti završena, da se nabave sirene 2019. Tender je zaustavljen zbog žalbi, evo ponovo je raspisan, znači i u 2020. godini trebali bi odraditi ovaj projekat jako bitan za građane Tuzlanskog kantona radi pravovremenog uzbunjivanja i obavještavanja u slučaju nekih elementarnih nepogoda i nekih neželjenih pojava prirodnih. U ovom projektu izostala je, kaže Jovanović, podrška općina i gradova, osim grada Gračanica.
Oni su uključili, 13 sirena će nabaviti kantonalna uprava civilne zaštite Tuzlanskog kantona, tri javno preduzeće vodoprivreda BiH Spreča koja upravlja hidroakumulacijom Modrac i branom Modrac. I jednu sirenu će za svoja sredstva kupiti općina grad Gračanica. Svi ostali su ostali njem na ovale iz svojih sredstava, znači kantonalna uprava civilne zaštite će izdvojiti neki 500.000 da se ovo završi i da imamo jedan sistem na zavidnom nivou Tuzlanskog kantona. Zatim, pošto je došlo do izmjena oznaka na uniformama federalna uprava civilne zaštite odradila, mi smo obavezi da naručimo nove uniforme sa novim oznakama za kantonalni štab civilne zaštite i za zaposlenike da budemo uniformisani u slučaju neke aktivnosti koje je potrebno raditi da se zna da smo pripadnici kantonalne uprave civilne zaštite i kantonalnog štaba. Dodjela novčanih sredstava općinama i gradovima za hitne intervencije zbog elementarnih nepogoda jedna je od aktivnosti urađenih u ovoj godini. Iznos sredstava dodijeljen je i službama za zaštitu i spašavanje koje su naši vanjski saradnici, recimo Ronilački klub Vidara, zatim Gorska služba spašavanja Srebrnik, zatim služba za zaštitu od požara i služba za spašavanje iz ruševina cestotehnike nama, vanjski saradnik. Znači, prema njima smo još s određenim iznosom sredstava da ih materijalno-tehnički popravimo i da budu spremni u slučaju nečega. Zatim, radili smo u predkraju 2019. godine koordinaciju oko zimskog održavanja puteva na području Tuzlanskog kantona za period 2019-2020. godina. Kao koordinatori, znači, i dostavili smo informaciju o zimskom održavanju puta Vlade Tuzlanskog kantona na usvajanje i ta informacija usvojena i iz te informacije se vidi da je Tuzlanski kanton ušao spremno u zimski period i u zimsko održavanje puteva na području Tuzlanskog kantona. Deminirano je 3.600.000 kvadratnih metara u Tuzlanskom kantonu, a preostalo je deminirati još oko 400 metara kvadratnih, navodi Jovanović. 2019. godinu u općini Banovići obilježila su kapitalna ulaganja od oko 2 miliona konvertibilnih maraka. U novu 2020. godinu ušli su ambiciozno, jer su za ovu namjenu planirana sredstva veća od 3 miliona maraka. Općina Banovići, kako je istakao načelnik Midrat Husić, za sebe ima radnu i uspješnu budžetsku godinu koju su prije svega obilježila brojna kapitalna ulaganja. Radilo se na asfaltiranju lokalnih puteva, uređenju vodovodne i kanalizacione mreže, projektima iz oblasti energetske efikasnosti, a sve je izvjesniji početak realizacije izgradnje regionalne međuopćinske deponije Banovići, Živinice i Kladan. Mi smo ove godine u suradnji sa drugim institucijama uspjeli realizovati 20 kapitalnih projekata na području općine Banovići i ovom prilikom bi se zahvalio svim institucijama koje su učestvovale u izgradnji i završetku ovih projekata. Ukupna vrijednost investicija je iznosila preko 2 milijuna konvertibilnih maraka. Ono što je bitno napomenuti da smo ove godine okončali proceduru oko nabavke sredstava za izgradnju ekodeponije i to je sigurno jedan od najznačajnijih projekata ne samo za opštinu Banovići nego za cijeli kanton. Vrijednost tog projekta izgradnje ekodeponije je negdje oko 15 milijuna konvertibilnih maraka. Što se tiče ove godine, trebamo napomenuti da smo zadovoljni i sa izvršenjem budžeta, očekujemo izvršenje negdje oko 10 milijuna konvertibilnih maraka i također suficit će biti od par stotina hiljada konvertibilnih maraka. Tako kad sve saberemo i oduzmemo, iza nas je zaista jedna jako uspješna radna godina sa puno posla. Prema riječima načelnika Husića, tokom 2019. realizovane su i brojne druge aktivnosti koje su bile u nadležnosti općine. Od stipendiranja učenika, oko 100 pripravnika gdje je opština finansirala pripravnički staž je prošlo kroz institucije naše općine. Zatim vodili smo računa i onim najmlađim, o novorođenčadima, našim prvačićima, našim udruženjima sa područja općine Banović koji su zaista jako puno realizovali projekata na području naše općine, pogotovo kad je u pitanju obilježavanje dana općine Banović u kulturno ljeto. U općini ambiciozno ulaze i u novu 2020. godinu, što potvrđuju i planirani kapitalni izdaci. S
tim u vezi, mi evo već krajem godine nastavljamo aktivnosti za pripremu za narednu godinu. Imamo već nekoliko sklopljenih ugovora, prije svega kada je u pitanju nastavak, odnosno okončanje izgradnje trga, i to je jedan od najznačajnijih projekata i njegova vrijednost je oko 350.000 konvertibilnih maraka. Biće još jako puno posla, pred nama je planirano su nova ulaganja, negdje oko 3 milijuna konvertibilnih maraka, i također ove godine smo izdvojili 500.000 konvertibilnih maraka za početak izgradnje infrastrukture u poslovnoj zoni sadnice. U 2020. godinu općina Banović ulazi sa usvojenim budžetom od skoro 12 milijuna i 970.000 konvertibilnih maraka. Naime, planirani su ukupni prihodi nešto veći od 11 milijuna i 704.000 KM, a na raspolaganju će se naći višak sredstava od 1.200.000 maraka iz ranijeg perioda. U općini Teočak zadovoljni su projektima realiziranim u 2019. godini. Između ostalog, rekonstruirana je zgrada općine i veći broj saobraćajnica. Okončano je nekoliko faza izgradnje sportske sale. Također usvojen je plan prostornog uređenja za period 2016-2036. godina, što su u ovoj općini ocijenili kao dobar pomak. Prethodnu godinu u Teočaku obilježilo je usvajanje prostornog plana za period od 2016. do 2036. godine. Ovaj dokument značajan je za samo funkcionisanje ove općine, ističe načelnik Teočaka Tajb Muminović. Ujedno je to bila i zakonska obaveza, a plan se između ostaloga odnosi na centar ove općine, te na jezero Snježnica. Cilj je za ova područja izraditi i regulacione planove, navodi načelnik Muminović. Prostorni plan je osnovni dokument koji svaka općina mora imati. Znači, vi bez prostornog plana ne možete nikakve druge planove raditi, znači od regulacijnih, urbanističkih i svega dalje. Bitna je stvar da smo definisali prostor, da smo definisali namjenu prostora, šta je to poljoprivredno zemljište, šta je to građevinsko zemljište, šta je to nekakvoj perspektivi industrijsko zemljište, da ne bi kasnije morali pojedinačno sve lokacije raditi, i definisali smo ono, znači u kojem dijelu se šta može dešavati, može odvijati. U prošloj godini okončan je i projekt rekonstrukcije zgrade općine. Time je uređen i centar za pružanje usluga građanima. To je dovelo i do veće efikasnosti rada općinskih službenika. Na jednom mjestu imamo 6 referata u tom centru, da građani općine Teočak, bilo koji referat, ne more da ulaze u zgradu, da evo, ko ne zna, traže ko je u nekoj kancelariji. Ovako nam je sve na jednom mjestu, znači od vađenja rodnog lista, katastra, boračko-invalidske zaštite, poljoprivrede, izbjegla rasna lica, pisarnica, blagajna, sve nam je tu, znači bukvalno možete više stvari od jednom obaviti na jednom mjestu. Manje gužve, manje lutanja i puno brže i puno efikasnije. U Teočaku je u toku i izgradnja sportske dvorane. Prethodne godine osiguran je i parking prostor od 80 mjesta uz ovu dvoranu. Vrijednost ovoga projekta je oko 350.000 maraka. U ovome dijelu uređena je i ulična rasvjeta. Za kraj dnevnika jedna zanimljivost. Ovih dana iz cijelog svijeta u medijima, ali i na društvenim mrežama, možemo vidjeti hrabre kupače koji bez problema ulaze i brčkaju se u ledenoj vodi. Među njima i jedan Zeničanin. Iako je termometar pokazivao temperaturu nekoliko stepeni ispod nule, Hamid Begovac danas se tradicionalno okupao u rijeci Bosni. Ja sam dobro, tlak mi je odličan, srce još uvijek kuca kao kod momka, tako da se i ne bojim da će mi se nešto dogoditi. Međutim, moji se boje i nikada nisu ovdje, kazao je Begovac. Njegov poduhvat aplauzom su, kao i svake godine, nagradili njegovi prijatelji i brat. Hamidu svaka čast na hrabrosti i istrajnosti. Toliko u dnevniku. Slijedi sportske aktuelnosti i vremenski bilten. Hvala za pažnju i ugodno večer.
Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine remizirala je danas u Poreču sa selekcijom Hrvatske 33-33. Naša selekcija je tokom prvog poluvremena uglavnom vodila, ali je selekcija Hrvatske na poluvremenu vodila sa 18-17. U drugom dijelu, tačnije u 35. minuti, Marko Panić pogađa za novih plus 2 u korist naše reprezentacije, bilo je 21-19. Hrvatska se ipak vraća i dolazi do izjednačenja, a zatim ponovo kreće igra gol za gol. I to je trajalo sve do 49. minute, kada domaći prave seriju kojom prelazi vodstvo od 2 razlike, 27-25. U 54. minuti domaćin odlazi i na plus 4, bilo je 32-28. Hrvatska zatim veže veliki broj grešaka. Bosna i Hercegovina je došla do izjednačenja 32-32, ali Ravnić pogađa za novo vodstvo Hrvatske. Naša selekcija imala je zadnji napad i Burić pogađa za konačnih 33-33. Igor Karačić je predvodio Hrvatsku u ovom meču sa 7 golova, dok je Marko Panić u dresu Bosne i Hercegovine postigao 10 golova. Marius Lindvik ponovo iznenadio sve na novogodišnjoj turneji 4 skakaonice. Nakon što je norveški skakač slavio u Garmisch-Partenkirchenu, danas je Lindvik najbolji bio i u Innsbrucku, gdje je došao do druge pobjede. Iza sebe 21-godišnji norveški skakač ostavio je Poljaka Davida Kubackog, koji je imao identične dužine kao Lindvik, ali osvojio manje bodova. Na trećem mjestu u Innsbrucku završio je Daniel Andre Tande, dok je sjajni Japanac Ryoyu Kobayashi danas potpuno podbacio. Glavni favorit novogodišnje turneje završio je tek kao 14. i treba će mu pravo čudo da na kraju odbrani naslov pobjednika 4 skakaonice. On je sada tek 4. u ukupnom poretku, a ispred su Karl Geiger, Lindvik, te Kubacki, koji je vodeći uprkos činjenici da nema pobjede, ali ima 9 bodova više od Norvežanina. Slovakinja Petra Vlhova, pobjednica je snježne kraljice utrke svjetskog kupa održane na zagrebačkom Sljemenu. Slavila ispred Amerikanke Mikaele Šifrin i Austrijanke Katrin Linsberger. Vlhova je 2 puta zauzimala druga mjesta na Sljemenu 2017. i prošle godine, a i ove sezone 2 puta bila druga u slalomima za svjetski kup u Killingtonu početkom decembra i u Lincu prije 5 dana. Najbolji BH teniser Damir Džumhur ispao je u prvom krugu kvalifikacija za ATP turnir u Katarskoj Dohi od Australca Alekseja Poprina nakon poraza od 1:2 po setovima 6-4, 6-7 i 5-7. Džumhur je ovo bio prvi meč nakon gotovo 2 mjeseca pauze, te prvi u 2020. godini u kojoj planira da se vrati među 50 najboljih tenisera svijeta. Direktno sa farme uvijek svježe voće i povrće i još 30.000 artikala čeka vas u marketima i hipermarketima Bellamy Onyx. Uz bogatu ponudu i izuzetno niske cijene Bellamy Onyx svakodnevno nudi artikle dodatno snižene na akcijama. Bellamy Onyx, mjesto gdje je kupac kralj. Danas u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno vrijeme. U Bosni umjereno do pretežno oblačno vrijeme, ponegdje u nizinama sa kišom ili susnježicom, a u višim područjima sa snijegom. U Hercegovini uglavnom pretežno vedro. Jutarnje temperature od minus 3 do 2 na jugu od 1 do 5, dnevne od minus 1 do 5 na jugu od 4 do 8 stepeni Celsijusa. Iznad našeg područja se zadržava nepovoljna biometeorološka situacija za hronične bolesnike. Posebno se astmatičarima i osobama sa povišenim krvnim pritiskom savjetuje opreznost. Mogući su glavobolja, promjenljivo raspoloženje i bolovi u kostima i zglobovima.
Na zasenjenim dijelovima puteva u višim predjelima, na mostovima i prijelazima, tunelima zbog niskih temperatura upozoravamo na mjestimičnu poledicu. Skrećemo pažnju na učestale odrone i savjetujemo opreznu vožnju. Podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Zbog aktualnih radova sporije se saobraćaj na magistralnim putevima Srebrenik, Oraše, Sarajevo, Trnovo i Lanište, Ključ, Mrkonjić, Grad. Duga su zadržavanja na izlazu iz naše zemlje, na graničnim prelazima Velika Kladuša Gradina i Bosanska Gradiška. Na ostalim graničnim prelazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta. Iz sigurnosnih razloga obustavljen je saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prijelaza Brčko Gunja.